Od početka rada Naučno-tehnološkog parka uloženi su veliki napori da on postane inovativna zajednica koja okuplja najveće domaće stručnjake. U njegovom članstvu nalaze se dva naučno-istraživačka instituta, 11 razvojnih kompanija i 18 start-upova. S obzirom na ogromno interesovanje za članstvo u Naučno-tehnološkom parku, iznedrilo je ideju o gradnji nove zgrade Naučno-tehnološkog parka. To je još jedan zadatak u koji smo se upustili i koji stoji pred nama. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije. Zgrada će biti locirana u kampusu. U proteklih 6 godina pokazali smo da razumemo zahteve privrede u smislu većeg zapošljavanja i poreskog zahvatanja. Ono što su stvarne perspektive razvoja naše privrede jesu ovde, bliskost nauke i privrede, rekao je pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje Zoran Milošević. To je ono što će nam omogućiti da budemo zemlja koja se prepoznaje po istraživačima. Nažalost, danas samo 0,4% učestvuje u istraživačkim timovima u našim kompanijama. Negde u Evropi to je oko 1,5%. Dakle, prostor nije samo u povećanju broja zaposlenih, nego pre svega u kvalitativnoj strukturi. Naučno-tehnološki park nam može pružiti brojne patente i inovacije putem kojih se možemo dalje razvijati. Stoga on predstavlja budućnost koja već danas počinje, dodao je Milošević.